Za sve one koji prirodnim putem ne mogu da se ostvare kao roditelji, put je dugačak i mukotrpan. Ali cilj je ostvarenje najveće želje – dobiti zdravu bebu. Podrška države ovim parovima je mnogo veća poslednjih godina, te pre nekoliko dana Republički fond za zdravstveno osiguranje podigao starosnu granicu za žene koje ulaze u proces vantelesne oplodnje. Žene za ovaj proces sada mogu da apliciraju sa 45 godina u odnosu na do sadašnjih 43. Bolnici Ferona se od samog osnivanja sprovodi i program finansiran od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Pacijentkinje se prvo javljaju svom ginekologu koji im pomogne u prikupljanju dokumentacije, a potom se javljaju na komisije za vantelesnu oplodnju u nekim od državnih centara, kliničkim centrima, konkretno u Vojvodini, u Kliničkom centru Vojvodine, i tamo biraju i ustanovu u kojoj žele da rade vantelesnu oplodnju. Naravno, neke od njih izaberu i našu bolnicu, i tako da ono što je takođe novina od nedavno jeste i mogućnost da muškarci koji nemaju spermatozoida u ejakulatu, a imaju mogućnost da su nekom od hiriških metoda dobili spermatozoide koje smo zamrznuli, mogu takođe da apliciraju ovaj program koji finansira RFZO i da sprovedu postupak vantelesne oplodnje, što je isto jedna lepa novina. Ovarijalna rezerva je definisana kao broj i kapacitet preostalih folikula u jajniku. Taj broj se tokom godina smanjuje. Međutim, trudnoće je moguće i posle 40. kažu stručnjaci iz Ferone, a uspešnost u samom procesu vantelesne oplodnje u mlađim godinama je i do 70%. Nama embriolozima je ključ da dobijemo zrelu jajnu ćeliju koja je nama zeleno svetlo za oplodnju, koja se obično radi ICSI metodom, gde ubacujemo jedan spermatozoid u jajnu ćeliju u cilju dobijanja oplodnje i embriona. Bitno je podvući da genetiku tog embriona mikroskopom ne vidimo, ocenjujemo kvalitet i radimo transfer i naravno nadamo se zdravoj bebi kod svake žene. Rekla bih da posle 38. godine generalno postaje izazov dobijati veći broj jajnih ćelija, i onda kada ih dobijemo još je veći izazov na koji opet nikako ne možemo da utičemo, a to je iznutra, kakve su one iznutra, da li su zdrave jajne ćelije, tako da to se okom ne vidi. Naši embriolozi ne mogu da vide da li su jajne ćelije zdrave ili nisu, ali je uvek radost i optimizam da ćemo imati dobar sklop okolnosti, da dobijene jajne ćelije će dati jedan zdrav embrion i da ćemo samim tim postići željenu trudnoću. Posao je timski, znači zavisi i od ginekologa i od embriologa. Cilj ginekologa je uvek da stimulacijom dobije folikul. Nadamo se na aspiraciji da ćemo dobiti jajnu ćeliju u tom folikulu. Meri se estradiol u krvi, meri se veličina tog folikula, koordinira se i bira se pravi moment da se uradi aspiracija. Tada embriolog stupa na scenu da uradi oplodnju, da dobije oplođenu jajnu ćeliju. Radimo kultivaciju u savremenim inkubatorima i u savremenom kultivacijnom sistemu, što sve povećava šansu da mi dobijemo embrion kod svake žene. Procenjuje se da u Evropi svaka šesta žena ostvari prvu trudnoću nakon 35. godine. Uspešnost ide do 70% ukoliko imamo pacijentkinje do 35 godina. Kako godine napreduju, opet taj procenat se smanjuje i naravno postaje jednocifren posle 40. godine, a naročito posle 43. godine. Tako da u svakom slučaju uvek je naša osnovna poruka svima: ne odlažite trudnoću, pokušavajte, naravno, kako životne okolnosti nametnu, ali nemojte rešavati sva svoja životna pitanja i tek se onda opredeljivati za trudnoću, jer ponekad kad ne ide, teže je doći do cilja, pa čak i uz pomoć vantelesne oplodnje. Za 7 godina rada stručnjaci specijalne ginekološke bolnice Ferona mogu da se podiče sa više od 4000 jednopolnih i multiplih trudnoća.